Biennale della Pietra Lavorata održalo se u Italiji u Castel San Nicolo, počelo je 20. avgusta i završilo 28. avgusta. Castel San Nicolo je mali gradić blizu Firence, gde se ljudi mahom bave obradom kamena i turizmom. Prepun je vinograda i maslinjaka, pripada području Toskane. Ovaj događaj je postao institucija za Castel San Nicolo, koja želi da skrene pažnju posetilaca na kulturu i tradiciju rada u kamenu. Izložba je značajan događaj za razvoj drevnog zanata, a to je vajar, to jest klesanje u kamenu. Najpoznatija porodica masoni Strada od 1835. godine vaja u kamenu i to se prenosi sa kolena na koleno. Ovi klesači su pravi majstori u kamenu, koji su često ostvarili izuzetan umetnički nivo, kao što pokazuju mnogi spomenici u okolini. Na samom Bienalu učestvovalo je 51 umetnik, 2 umetnika iz Argentine, 1 umetnik iz Brazila, 1 umetnik iz Bugarske, ja iz Srbije, a ostali su Italijani iz raznih gradova Italije. Pored umetnika koji su izlagali svoja dela, bilo je i 8 studenta sa najboljih italijanskih akademija, koji su u trajanju izložbe radili svoja dela. Time to say goodbye, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Biennale su otvorili njihovi organizatori sa sponzorima, guverner grada Castel San Nicolo, kao i profesori sa akademija iz Bolonje, Firence, Rima i Carrare. Preko interneta organizatorka Giuliana Fani videla moja dela i sviđao joj se moj stil rada. Kontaktirala me je zbog učešća na Biennale. Usledio je poziv sa potpisom njihovog guvernera na moju kućnu adresu. Uz veliku pomoć rudnika bakra Majdanpek, opštine Majdanpek i IPM-a Zlatare, ja sam uspela da sa svojim delima predstavim Srbiju i Majdanpek na Bienalu. Ovim putem se ponovo zahvaljujem što su videli potencijal u meni i mojim radovima. Glavna izložba je postavljena na Piazza Matteotti, a na Piazza Vittorio Venete se održavali prateći koncerti, pozorište, modne revije i tako dalje. Are rolling by like thunder now, as I look in your eyes, I hold on to your body and Grupa se naziva Bacano i svirali su na instrumente od alabastera, kamena. per gli occhi biondi dei ragazzi.
modna revija je njihov poznati kreator Grisolini Claudio. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. U sklopu Bijenala bio je organizovan jedan izlet do Firence sa umetnicima koji nisu iz Italije, tako da smo mogli da vidimo dela Michelangela, neke njegove skulpture. Bili smo na Palacu Pitti, gde ima fantastične skulpture, velike. I mogu da kažem da sam oduševljena sa tim. Svi smo bili oduševljeni sa tim. But never wonder where I am, 'cause I am always by your side. Cadillac urađen od bloka mermera, težak je 15 tona, a delo je maestro Silvio Santini, maestro skulpture. Mermer je iz Carrare. To je jedan izuzetno prelep Cadillac, svi su se divili, znači bio je u centru opštine, privukao je veliku pažnju i delo je izuzetno poznatog umetnika. For something, somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn. For the power. Završetak Bijenala je bio lep događaj za sve učesnike. To je bila podela diploma. Zvanje smo dobili majstori klesanja u kamenu, Pietro Lavorata. Made it clear suddenly. The feeling that I can't go on. This light is away. 'Cause you